رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم سلم نبيا ورسولا. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Hvala Allahu, neka je salavat na Allahovog poslanika. Poštovani efendija, braći i sestre, drago mi je što sam ponovo ovdje među vama. Mnogo sam obaveza imao, međutim nisam mogao ovo odbiti. Efendija mene nahvali, ja se počeo okretati da vidim koga on to hvali, ispada na kraju mene pohvalio. Da ga Allah nagradi, vidim alhamdulillah da se jedni u druge u dobro ugledamo. Da smo ne znam koju drugu temu probrali od ove koju večeras imamo, ne znam bila ljepša. Požurite ka džennetu. Braćo i sestre, džennet već sada postoji. Džennet i džehennem postoji sada. I volio bih da to počnemo osjećati. Da taj osjećaj u našim srcima bude živ. Kad se spomene džehennem, da nešto u nama zatreperi, da osjetimo strahopoštovanje. Kad se spomene džennet, da se poveća naša želja za džennetom. Nije dovoljno govoriti. Svakog Ramazana mi slušamo u džamiji kako imami spominju hadis Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam: Iza jaa Ramadan futihat abwabul dženne. Kada nastupi Ramazan, otvori se kapije dženneta. Wa gullikat abwabun nar, pozatvaraju kapije džehennemske. Wa sufidati šejatin, i povežu se šeitani. I prolaze Ramazani i mi to uvijek slušamo, ali nekako ne možemo da osjetimo, ne možemo da sebi predočimo te kapije džennetske. Ne možemo da kažemo: ja Rabbi, evo vidit ćeš ovog Ramazana da i moj život vrijedi. Daj da te kapije budu ovog Ramazana zbog mene otvorene. Svi smo mi musafiri, putnici. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je spomenuo, kaže: ja sam kao musafir na ovom dunjaluku koji je skrenuo pod jedno drvo da se malo u hladu odmori i nastavljam put. Kada čovjek kreće na put, on se pripremi za taj put. Ponese dovoljno opskrbe ili novca. Ako ide u hladnije krajeve, onda treba i odjeću prilagoditi klimi koja vlada u tim krajevima. Ako ne zna jezika koji se govori u tom području, onda nastoji da nauči jezik. Postoje još teža putovanja. Putovanja izvan zemljine orbite, pa onda su pripreme mnogo teže. Treba mnogo učiti, treba pripremati svoje tijelo za teško putovanje, treba ponijeti kiseonik, treba napraviti letjelicu, proći posebne treninge, i to određeni ljudi rade. Ali putovanje o kome mi večeras govorimo razlikuje se od svih drugih putovanja.
Sva ova putovanja autima, brodovima, avionima, vasionskim brodovima, to su sve dunjaluška putovanja. Mi ovom prilikom govorimo o putovanju do dženneta. Zapravo to je putovanje srca, put na koji krene srce. I volio bih da ove riječi uđu direktno u vaša srca, da osjete čežnju za džennetom, da postave pred sebe cilj, želim da dođem do kapija džennetskih. Kada sam krenuo na put iz Sarajeva, molio sam Allaha da se jedan put, na kraju tog puta, tamo sretnemo i prisjetimo ovog našeg večerašnjeg druženja i da niko od nas koji smo prisutni ne izostane. I to je cilj svakog mu'mina i mu'minke. Nema namaza ako se ne prouči Fatiha. I ona se uči na svakom rekatu. I u toj Fatihi imate ihdina sirata al-mustaqim, uputi me na pravi put, uputi nas na pravi put. Moliš Gospodara da te uputi na pravi put. A pravi put je najkraći put od tebe do cilja kome ideš. Bez ikakvog skretanja, posrtanja. Najkraći put do dženneta, do tvoje domovine. Nije dunjaluk stvoren da ti bude cilj. On je stvoren tebi, da ti bude na usluzi. Ti nisi zbog dunjaluka stvoren. Ti si stvoren radi dženneta. I džennet je stvarna tvoja domovina. Ovdje smo privremeno. Ovdje smo privremeno, musafiri. Naši roditelji Adem i Hava su izvedeni iz dženneta. Oni su stvoreni u džennetu i stvoreni su za džennet i njihovo potomstvo stvoreno je za džennet. Nažalost, neki su to zaboravili. Mu'mini i mu'minke sanjaju u džennetu. Pripremaju se za džennet. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, kogod od mu'mina i mu'minki 3 puta u danu zamoli Allaha da ga uvede u džennet, džennet se za njega zauzima i moli Allaha da ga uvede u džennet. Zamislite, imate nekoga ko se za vas zauzima. Ko je tu? Džennet se obraća Allahu uzvišenom i moli Allaha da tebe, koji 3 puta u danu zamoliš Gospodara te uvede u džennet, da te uvede u džennet. Sjećam se jednog kazivanja istinitog koje se desilo u arapskom svijetu. Odlazi rodbina da posjeti jednog čovjeka na hirurgiji i čuli su da je dobro polomljen, ruke, noge, rebra. Kada su čuli u kakvom je stanju, oni u bolnicu ulaze i plaču. A kaže, kada izađe iz bolnice vidiš svi sa osmijehom izlaze. Neko je to primijetio, prišao i pitao. A kaže, šta je to sa vama? Ulazite u bolnicu i plačete, izlazite iz bolnice i osmijeh na vašim licima. A o čemu se radi? Zatekli su svog rođaka, svog u gipsu, ali on njima ispriča šta mu se desilo. Kaže, ušao sam u voz i pogledao sam kad je voz krenuo velikom brzinom kroz prozor i vidio znak Džehennem 1000 km. Uplašio sam se, voz me vozi ka Džehennem. Nakon izvjesnog vremena vidim Džehennem nakon 700 km. Kaže, shvatam ozbiljne situacije.
Voz ide brzo, kako da iskočim? Vidim ponovo znak. Približavam se džehennemu. I kaže, kada sam vidio džehennem 50 km, onda sam donio odluku, moram iskočiti. Otvorio sam prozor i iskočio. I probudio se na ulici, sanjao. Sanjao da ide u vozu prema džehennemu. I on je iskočio i polomio se na ulici. I kaže, ja sam presretan što sam uspio iskočiti. I nije mi žao što sam polomljen. Braćo i sestre, dok nije kasno treba napustiti voz koji vozi za džehennem. I treba presjesti, promijeniti pravac, okrenuti se prema kibli. Moliti Allaha da nas uvede u taj džennet. U Kur'anu postoje 3 ajeta u kojima Allah uzvišeni od nas traži da požurimo ka džennetu. Prvi je sabiku ila magfiratim mir rabbikum wa džennetin arduha as-sama'u wal ardu u'iddat lillazina amanu billahi wa rasulih. Požurite oprostu gospodara svoga i džennetu koji je prostran kao što je prostrano nebo i zemlja, a pripremljen je za one koji vjeruju u Allaha i njegove poslanike. Ovdje nije rečeno pripremajte se i krenite, nego požurite, natječite se. Ko će brže, ko će prije, ko će bolje. Nemojte lijeno ustajati. U drugom kuranskom ajetu Allah uzvišeni kaže sari'u ila magfiratin min rabbikum wa džennetin arduha as-samavatu wal ardu u'iddat lil muttaqin. Požurite oprostu gospodara svoga i džennetu koji je prostran kao što su prostrana nebesa i zemlja, koji je pripremljen za bogobojazne. Zamislite koliki je džennet. I mi se krećemo ka džennetu, našoj domovini, konačnom odredištu. Sanjamo o tome, vjerujemo da džennet postoji iako ga nismo vidjeli. Desetine kuranskih ajeta govore o džennetu, možda i stotine. Subhanallah. I Allah uzvišeni od tebe traži, zapravo naređuje ti da požuriš, požuri, međusobno se natječite da dođete do mog oprosta i mog dženneta. I onda ti kaže koliko je prostran, kao cijeli svemir. Zamisli koliko ima galaksija u svemiru, zamisli koja su to prostranstva. Da bi došao do neke tamo 10. zvijezde treba da putuješ milione godina brzinom svjetlosti. A gdje su ostale zvijezde? Milijarde zvijezdi, galaksija. Džennet je toliki. Jesmo li svjesni kako je džennet vrijedan? Kako je skupocijen? I gospodar ti naređuje da požuriš, da ne čekaš, ne odgađaš, da se pripremiš za to putovanje. Treći ajet kuranski je فَفِي ذَلِكَ فَلْيَتَنَافَسِ الْمُتَنَافِسُونَ. I neka se u tome, dakle, na putu do dženneta natječu oni koji hoće da se natječu. I Allah uzvišeni otvori džennetske kapije širom. Otvori ih za nas. I pogleda nas. I čeka nas. Kako bismo došli do dženneta, Allah uzvišeni je poslao sve svoje poslanike. Nema nijednog naroda da nije imao poslanika. Pa zbog toga šalje poslanike. Kako ja i ti ne bismo zalutali da nas uzmu za ruku, da nam kažu kud nam je put do dženneta. Zbog toga je objavio sve svoje objave. I džennet nam se nudi.
Kupit ga ne možemo. Preskup je. Kuće u džennetu nisu kao naše kuće. Jedna cigla od zlata, druga od srebra. I u džennet se ulazi po Allahovoj milosti. Prvo ti se Allah smiluje, pa te onda pozove. Hoće da te uvede u džennet. Zašto hadžije kad dođu na hadž i dok putuju do Kjabe, zašto govore labejk Allahumma labejk, odazivam ti se gospodaru, odazivam ti se? Zato što su pozvani. Gospodar Kjabe ih je pozvao sebi u goste. I on je obilazio oko njegove kuće. On je Kjabu svojom kućom nazvao. A kada idete nečijoj kući, ne idete zbog kuće, nego idete zbog vlasnika kuće. Zapravo hadžije su gosti milostivog Allaha. Pozvao ih je ne zato što oni njemu trebaju, nego zato što hoće da im nešto da. Šta im to gospodar nudi? Prvo, hoće da dođu u njegovu blizinu. Hoće tamo da ih vidi na brdu Arefatu, da ih vidi kod svoje kuće u takvom stanju. Poštuju cijelu ceremoniju i vrijeme i odjeću, sve su to oni ispoštovali. Došli su onako kako njihov gospodar to od njih traži i želi. Donijeli su i svoje srce kod Bejtullaha. Znate šta hoće gospodar? Obavijestio nas je naš poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. El hađu el mebruru lejse lehu džezaun illa al dženne. Za ispravno obavljen i primljen hađ nema druge nagrade osim dženneta. Eto šta hoće gospodar. Hoće da te dadne džennet. I zato te poziva. I ti zato kažeš labejk Allahumma labejk, labejk la šarike leke labejk. Odazivam ti se gospodaru, odazivam ti se. Ti nemaš sudruga. I tamo kada dođeš ima kamen koji je iz dženneta donesen. Sigurno iz dženneta. El hađarul esved, crni kamen koji je uzidan u zid Kjabe. I ti dodiruješ nešto što je iz dženneta izneseno. Pa onda odeš u Medinu i tamo Rauda. Rauda je džennetska bašća. Nemoj se mnogo pitati kako je. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao i ti vjeruješ poslaniku i to je tako. I to je sigurno džennetska bašća. I ti uđeš sa svojim grijesima, uđeš u džennet, u džennetsku bašću. Subhanallah, koja je to čast. I sve nam to milostivi koji je džennet stvorio, sve nam to omogućava kako bismo se približili džennetu. وَأُزْلِفَتِ الْجَنَّةُ لِلْمُتَّقِينَ غَيْرَ بَعِيدٍ. I kaže, džennet se je približio bogobojaznim. Nije daleko. Da nam je da osjetimo to. Pa ste nije dovoljno samo da mi to slušamo i slušamo. I sve se završi na tome. Da nam je da osjetimo da je džennet blizu. Da nam je da se naša bogobojaznost večeras poveća. Da nam je da pred sebe postavimo cilj. Kad praviš kuću, tražiš da ti stručne osobe nacrtaju plan kući, da ti naprave proračun, a bolano hoćeš kuću u džennetu. I nikakvog plana nemaš. Moraš imati plan. Hoćeš džennet koji je skup, koji se ne može nikako kupiti. Hoćeš dvorac u džennetu. Ako smo krenuli ka džennetu, onda požurimo, a u međuvremenu pripremimo sebi dvorac u džennetu. Je li to nemoguće? Nije nemoguće. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Men bana lillahi masjidan bana Allahu lahu bejtan fil dženne." Ko sagradi u Allahovo ime džamiju, Allah će njemu sagraditi dvorac u džennetu. Hoćeš dvorac u džennetu? Eto ti prilike. Ne možeš čitavu džamiju sagraditi, možeš učestvovati u gradnji džamije, u održavanju džamije. Možeš svojim srcem se vezati za džamiju, džamija Allahova kuća. Allah to voli.
Ne možeš učestvovati u gradnji džamije, evo ti drugi način da imaš kuću u džennetu. Ko klanja 12 rekjata na fili, poslanik sallallahu alaihi wa sallam u danu, kaže ben Allahu lahu bejten fil džennet, Allah će mu se grad dvorac u džennetu. To su i naši sunneti vezani za namaze, za farz namaze. Eto ponovo prilike. Pitamo se kome se džennet nudi? Svima. Kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam, kullu ummeti jedhuluna al džennete illa man eba. Kaže svi ljudi iz mog ummeta će ući u džennet osim onih koji odbiju. وَمَنْ يَأْبَ يَا رَسُولَ اللَّهِ. Pitaju ashabi, ma ko je taj ko će odbiti Allahov poslaniče? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže men ata'ani dakhala al-janna. Onaj ko se meni pokori ući u džennet. Wa man asani faqad aba. A onaj ko je meni nepokoran, taj je odbio da uđe u džennet. Zato se pripremimo za taj put. Rezervišimo sebi mjesto za to putovanje. Mjesto u džamiji, pa da džamija navikne na tebe. Da bude neobično kad te nema u safu. I ljudima koji klanjaju i melekima koji se smjenjuju na ikindi namazu. Jedni dolaze, drugi odlaze. Da pitaju kad si bolestan gdje je taj i taj, jedni drugi, nema nam ga u safu. Zašto ne bi sebi postavio cilj? Hoću da, ako već nisam poznat na dunjalku, hoću da za mene znaju oni na nebesima, da za mene znaju meleki, da oni za mene pitaju, da kod njih, u njihovim očima budem vrijedan i važan. Zašto sebi ne postavimo velike ciljeve? Kako su ashabi postupali? Pogledajte samo jedan primjer. U Medini dva jetima imaju malo, vrlo malo zemlje, tako malo da ne mogu kuću, a kuće su bile u to vrijeme male, ne mogu ni tu malu kuću sebi da postavi. Pomogli bi, drugi bi im pomogli da napravili 1 metar, jedna palma ima od jednog čovjeka, smeta, kad bi tu palmu dao, oni bi onda mogli sebi kućicu napraviti. Praktično kolibu. I otišli su oni do tog čovjeka da upitaju da li bi im dao tu palmu da malo proširi. Ko metar? Eto, metar zemlje. Neće čovjek da im da. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem je znao posredovati kad treba nekome pomoći, a on je dobro znao kome treba pomoći. Odlazi on i pita tog čovjeka hoćeš li im dati tu palmu, ja ti garantujem da će imati palmu u džennetu za to. Kaže neću. Subhanallah. Tragmo dunjalu, ne da. Čuo Ebu Derda radijallahu anhu. Šta je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao? Kaže Allahov poslaniče, dozvoli meni da ja tu palmu kupim i da ih poklonim toj djeci. Kaže posredu, ja sam posredovao i nisam uspio. Ebu Derda i kaže onom vlasniku palme. Kaže, znaš li ti onaj moj palmik u Medini? Kaže, znam, najbolji palmik koji postoji u Medini. Kaže mu Ebu Derda, u njemu ima 600 palmi, ima kuća, ima bunar. Kaže, znači ti to sve za ovu palmu. Kako neće prihvatiti 600 palmi? Velika bašća, puna palmi. I pazari Ebu Derda. I dolazi poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i kaže, kupio sam onu palmu. I kaže, hoću li ja, sad kad poklonim tim jetima tu palmu, hoću li ja dobiti palmu u džennetu? Kaže, nećeš. Rastuži se Ebu Derda. Vidje to poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, Ebu Derda, nećeš dobiti palmu, nego ćeš dobiti mnogo palmika u džennetu za tu jednu palmu. Nećeš ti dobiti 600 palmi, nego mnogo bašći u kojima će biti palme. Odlazi Ebu Derda da izvede svoju porodicu iz te kuće i doziva Umu Derda, svoju suprugu, i kaže, izađi, ja sam, kaže, Allahu zajam dao to imanje.
I izlazi njegova hanuma, ne pita a zašto si, a kako si, a pošto si, i izlazi zadovoljna da imaju palmu u džennetu. Pogledajte. Jedne prilike, pa djeca su mnogo iskrenija od nas. U mektebu ja govorim djeco, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: "Men qala subhanallahi wa bihamdih", neka Allah slavljen i neka Allahu hvala. "Ben Allahu guriset lahu nahlatun fil dženne", biće mu zasađena palma u džennetu. Sljedeći put ja dolazim u mekteb, oni se javljaju i ne kažu: "Efendija, ja sam proučio 100 puta subhanallahi wa bihamdihi", ne znate kako šta kažu. Ona jedan kaže: "Efendija, ja sam danas zasadio 100 palmi u džennetu." Ona drugi kaže: "Ja sam zasadio više, Efendija." Djeca sadja, a ti razmišlja i ti se pita je li to tako. To je tako. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je to rekao. Hadis je vjerodostojan. Ne čekaj, ne pitaj se ništa, nego svaki dan prouči, ako želiš bašće u džennetu, prouči subhanallahi wa bihamdihi onoliko koliko želiš palmi u džennetu. Jedne prilike u arapskom svijetu jedna curica je umrla u porodici u kojoj se djeca odgajaju lijepo. U porodici u kojoj se govori mnogo o džennetu. I djeca znaju za taj džennet i voli džennet. I djevojčica je umrla, otac je bio negdje tamo na poslu i dolazi on kući i dočekuje ga njegova curica i dočekuje ga zapravo umro je dječak, brat njezin. Dočekuje ga curica i kaže babi: "Babo, Salim raha ilal dženne." Kaže, Salim je otišao u džennet. Ne kaže Salim je umru, brato. Salim raha ilal dženne. Na Uhudu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Kumu ila džennetin arduha as-samawati wal ard." Ustanite i krenite u džennet koji je prostran kao što su prostorna nebesa i zemlja. Ne kaže ustanite i borite se pa ćete zaraditi džennet, nego ustanite i uđite u džennet. Džennet se nudi i džennet se može osjetiti. Njegova blizina se može osjetiti. Njegov miris, ljudi su pred kraj svoga života miris su osjećali. Znalo se desiti da gine na bojnom polju mudžahid i kaže: "Evo hurije došla da me dočeka." Subhanallah. Jesmo li mi pripremili mehr za te hurije? Slušam kako jedan mladić kaže: "Pripremam mehr za huriju u džennetu." Pa šta ti je mehr? Kaže: "Odlučio sam proučiti nekoliko stotina hatmi i da to bude moj mehr huriji mojoj supruzi u džennetu." A ona je već sad postoje u džennetu i kad neka žena uznemirava svog muža, one znaju reagovati i govoriti: "Zašto ga uznemiravaš? To je moj muž." Subhanallah. Pazite, džennet je nešto što je stvarno, nešto što bi trebalo da bude blisko nama, nešto o čemu treba da stalno razmišljamo. Ne smije dan proći da se ne pripremaš za džennet, da ne budeš svjestan gdje je kraj naših puta i puta kojim ideš. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem ashabima koji su mnogo radili za islam, oni su zaslužni da se islam proširio po čitavom dunjaluku. Nikada ništa nije obećao osim dženneta. Vidite samo na Akabi kad sklapaju onaj ugovor. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem s njima razgovara i onaj jedan mladić, obično su mladi ljudi, bili prvi i nosili mnoge velike ideje. Pita poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kaže: "Išterit li rabbik ma teša, wa išterit li nefsih ma teša." Kaže: "Traži za svog gospodara, poslaniće, što hoćeš i traži za sebe što hoćeš od nas." Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Išteritu li rabbi an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a." Za svog gospodara traži da samo njemu ibadet činite, samo njega obožavate i da mu nikoga ravnim ne smatrate. "Wa išteritu li nefsi an tamna'uni mimma tamna'una minhu anfusakum wa amwalakum." A za sebe tražim da mene štitite kao što ti štitite sebe i svoje imetke. A onaj mladić progovori, a on zastupa Medinelije: "Vama lena in fa'alna ya Rasulallah." A šta mi dobivamo za uzvrat Allahov poslaniće ako to uradimo? Jedna jedina riječ: el dženne. Kad dobivate džennet? I šta oni radi? Svi kao jedan skaču na noge i kažu: "La naqilu wa la nastaqil."
pružaju poslaniku ruku i kaže ne želimo da ugovor raskinemo, hoće što prije, znate ono kod kupoprodaje pruži se ruka i to je znak da je pazar završen. Kaže ne želimo da odugovlačimo, ne želimo da se ovaj ugovor raskine, hoće džennet. Subhanallah. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem el džennetu tahta aqdami ummahatikum. Džennet je pod nogama vaših majki. Jedno od najljepših Allahovih stvorenja, džennet, gdje je pod nogama vaših majki. Poštuj svoju majku, to ti je jedna velika džennetska kapija. I jedno dijete u školi dobilo zadatak. Reklo bi se ne mogu zadatak. Hoće peticu. A učitelj dao manju ocjenu. I kaže, donesi mi iz dženneta zemlje, daću ti peticu. Kako će iz dženneta donijeti peticu? Kaže, dobro učitelju. Sutradan dijete u kesici donijelo nekakve prašine. Kaže, profesor, ja sam donio prašinu iz dženneta. Kaže, kako iz dženneta? Kaže, ja sam, kad sam se vratio u kući, uzeo prašine, prosuo po podu i rekao svojoj majci, majka prohodaju po ovoj prašini. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da je džennet pod nogama vaših majki. Profesor, ovo je džennetska prašina. Kaže, sine, evo ti petice. Vidite koliko su djeca iskrena. Koliko je njima džennet bliži nego nama. Zašto smo se mi udaljili od tog dženneta? Kaže Allah uzvišeni inna Allahe eštera minal mu'minine anfusahum wa amvalahum bi enne lahumul dženne. Zaista je Allah kupio od mu'mina njihove imetke i njihove živote bi enne lahumul dženne, a plaća to džennetom. Zamislite, Allah uzvišeni kaže da je kupio od mu'mina njihove imetke i njihove živote. Dakle, stvar završena. Glagol ištera kupio u prošlom vremenu. Allah uzvišen je to kupio. I kome pripada naš imetak i naš život? Allahu, njegovo vlasništvo. Je li to kupio zato što mu to treba? Čisti od potreba, ne trebamo ni moj ni tvoj imetak, ni moj ni tvoj život. Ne trebamo niko i ne trebamo ništa. Ne trebamo melek, ne trebamo džin, ne trebamo svemir, ne trebamo zemlja po kojoj hodamo. Ništa mu ne treba. Pa zbog čega onda kupuje? Ama bolano hoće da te uvede u džennet. Eto zašto kupuje. Od koga Allah uzvišeni kupuje imetak i život? Ama bolan samo od mu'mina, neće od svakog. Zna Allah koja roba vrijedi. Ono što ne vrijedi neće kupiti niko, a pogotovo Allah koji zna šta vrijedi, a šta ne vrijedi. Život mu'mina i mu'minke vrijedi. I pokaži Allahu da si vrijedan. Pokaži mu da sanjaš o džennetu, da se priprema za džennet. Priprema i mehr, priprema i onaj dvorac, priprema i bašće u džennetu, i one rijeke, sve to možeš uraditi. Kreni na taj put srcem svojim, na najduži put, na put ka svome gospodaru. Inna Allahe eštera minal mu'minine anfusahum wa amvalahum bi enne lahumul dženne. Čime plaća? Valutom koja nije prolazna. Znate li, braćo i sestre, šta je to džennet? A'dadtu li ibadi ma la aynun ra'at wala udhun sami'at wala khatara ala qalbi al-bashar. Kad je pripremio sam za svoje robove ono što oko nije vidjelo, o čemu uho nikada ništa nije čulo, i ono što nikad čovjeku na pamet nije moglo pasti. U džennetu Allah ti je pripremio, i kako god ga zamisliš nije takav, ljepši je i skuplji je i bolji je. La mawdi'u sawti ahadikum fil dženneti khayru min ad-dunya wa ma fiha. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, koliko štap zemlje pritisne, štap kad ga staviš džennetske zemlje, vrijednije od cijelog dunjaluka i svega što se nalazi na dunjaluku. I kad uđeš u njega, nema bolesti, nema tuge, nema starosti, nema žalosti. I što god zaželiš imaš. I više od toga, više od onog što možeš zaželjeti. Eto šta nam se nudi. I prostran je kao što su prostrana nebesa i zemlja. Pa onda kad nam poslanik sallallahu alejhi ve sellem govori o tim kapijama džennetskim, pa nam kaže da je od Busre do Mekke, subhanallah, kapija džennetska.
A jednog dana bit će gužva na toj kapiji. Biće gužva na toj kapiji. Hoćemo li noćas skrenuti ka tom džennetu? Barem prvi korak napraviti. Neka se nešto desi u našem srcu. Barem da se ta ljubav prema džennetu rodi u nama. Evo jedne prilike, nešto što je vrlo lako raditi, a poslanik sallallahu alejhi ve sellem garantuje da ćeš ući u džennet ako to budeš radio. Poprouči se idul istigfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala 'ahdik wa 'adika ma istata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. To može efendija napisati. Ko to izgovori u danu, vjerujući u to što izgovara, ako taj dan umre, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, sigurno će ući u džennet. Ko to prouči u noći, vjerujući u to što izgovara, ako tu noć umre, sigurno će ući u džennet. Men qala la ilaha illallah sadiqan min qalbihi dakhala al-jannah. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u drugom hadisu, onaj koji izgovori iskreno iz srca la ilaha illallah, sigurno će ući u džennet. Isto tako kaže men kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala al-jannah. Čije posljednje riječi na dunjaluku budu la ilaha illallah, sigurno će ući u džennet. I jednog starca koji je imao običaj da kad god krene na namaz, a zapamtite, kad idete u džamiju, u džemat na namaz, sve dok idete i dok se vraćate, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da se cijelo to vrijeme džennet uljepšava za vas. Ima neko tamo, jesu li to meleki, ima neko ko taj džennet uljepšava zbog tebe, zbog toga što odlaziš u džamiju, na mjesto koje Allah voli. I ovaj starac volio džamiju. I kaže uvijek ide prije ezana, ali on ulicom naglas la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Imao sam jednog takvog u džematliju, kad god krene sa svojim konjem, da mu se Allah dragi smilije, tom mom Huseinu, on kroz onu šumarak ide i više naglas la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. I znaš potom da Husein ide. I ovaj starac je tako radio. Pa silom im govori, nemoj babo naglas bolan. Kaže, hoću da kad dođe melek smrti da izgovorim te riječi, da one budu posljednje kako bi ušao u džennet. Braćo i sestre, jesu li srca omekšala? Allaha molim da tako bude. Da ove riječi stignu direktno u srce, jer su iz srca. One to zaslužuju. Allaha molim da se jednog dana sjetimo ovog dersa i naših druženja na mjestu koje je Allahu drago, da se sjetimo tamo negdje na obroncima džennetskih rijeka, da se prisjetimo dunjaluka i našeg puta koji zna biti nekad trnovit. Na tom putu šeitan te presretne pa te odvede tamo ili ovamo, samo da ne ideš kud treba i pravo. Ja Rabbi, vjerujem u džennet iako ga nismo vidjeli. Nemoj nam uskratiti tu čast da uđemo u džennet. Bez tvoje milosti u tome nećemo uspjeti. Ali ja Rabbi, molimo te da prospiješ na sve nas svoju milost. Da ispuniš svojim rahmetom ovu džamiju i naša srca i naše kuće. Da nas i sve one koji slušaju ovaj ders sastaviš u džennetu. Barakallahu fik. يا محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام